još jedan gost, Tomislav, evo danas imamo jednu posebnu priliku, naime, ovo je po prvi put da imamo gosta, odnosno jedini gost koji smo do sada imali, za kojega se može kazati, a i govori se kako je riječ o čovjeku za iduće stoljeće sa frizurom iz prošlog. Ne znam jesi li to imao prilike čuti, odnosno pročitati, mislim da je to Marko podijelio sa svojom širom publikom na Facebooku svojedobno. Ne znam tko je to, genijalno. Ne znam tko je autor te izjave ili autorica, ali je svakako zanimljivo. Želio bi dakle, dobar dan, dobro večer Marku Vučetiću. Dobro večer, i njegovoj frizuri. I njegovoj frizuri kao zasebnom entitetu i pojavnosti. Jednu kratku najavicu bih želio obaviti kao što to obično napravim sa svim našim gostima. U ovom slučaju ona će biti dvojaka, u smislu da možemo predstaviti Marka Vučetića iz jedne perspektive, jedne ozbiljne perspektive, kroz jednu ozbiljnu prizmu. I u tom slučaju to bi bilo da se radi o izvanrednom profesoru Sveučilišta u Zadru, pročelniku odjela za filozofiju, dakle filozof, ali ujedno i povjesničar te teolog. Uz to, i isto tako donekle u toj nekoj poluozbiljnoj shemi, Marko je bio donedavno i saborski zastupnik, čim smo se verbalnim, recimo, majstorijama i retorici divili čak i onda kada se ne bi sa njima slagali, ili barem neki su se divili, neki nisu nužno shvaćali. Taj angažman u Saboru pritom je stvarno spada i u domenu, odnosno prizmu neozbiljnog dijela najave, kako to biva kod nas u Hrvatskoj. Dakle, debate kojima smo svjedočili o manje ili više ozbiljnim temama rezultirale bi često puta iznimno humorističkim i sarkazmom obojanim replikama. Sada kada više nije zastupnik, te dovitljive opaske, komentare, ali i kritike možemo potražiti na njegovom Facebook profilu, na kojem gotovo svaki dan, svaka objava rezultira nekom vrstom debate, da ne kažem svađe ili prepirki, ili smijeha, ili ovisno situaciji i sudionicima u tom razgovoru. No, iako će o politici, koja je u ovom slučaju jednostavno neizbježna, mislim, barem u nekim formatima i okvirima, biti reći nešto kasnije, ono čime bi započeo današnji razgovor jest nekolicina pitanja i to vezanih za religiju. Religiju zbog toga zašto, mislim, krajnje banalni razlog, nije da sad želim provocirati ili stvarati, ne znam, nekakve debate vezano za to, nego jednostavno činjenica da si teolog, a isto tako činjenica je da ja nemam baš svakodnevne prilike ili raspravljati o tako nekim temama sa teolozima, pa mi je ovo idealna prilika da kako ja, tako i Tomislav malo te gnjavimo po nekim pitanjima vezano za to. Dakle, za početak, čisto pitanje spod pitanja, ajmo to tako reći. Ja nisam da nikad pitao uživo, otvoreno pitao, ti si religiozan, ili tako? Ma, ovisi kako se religioznost definira. Ako se religioznost definira da sam otvoren i prema mogućnosti apsolutne stvarnosti, onda bih se mogao odrediti kao religiozno biće, ali mogućnost te apsolutne stvarnosti mi se iz filozofske perspektive preklapa s onim ništavilom. Tako da ako božanstvo definiramo s ništavilom, onda bih se ja mogao nazvati i religioznim bićem koji je zasigurano usmjereno prema ništavilu čitavog svijeta i vlastitom ništavilu, a krije li se u tom ništavilu i mogućnost nekakve božanske opstojnosti, to ostaje uvijek otvoreno pitanje. Naravno, ti su to sad eskalirao do maksimuma, što mi je sasvim ok, sasvim prihvatljivo. Ali zanimalo me zašto pitam to, jer postoji podpitanje. Podpitanje mi je vrlo, biti paziš u nas prema odgovora koji sam dobio, naravno, barem u prvom dijelu. Zanima me tvoje viđenje Boga. U smislu, čisto na jednom vrlo, vrlo jednostavnom, osnovnom nivou. U smislu, da li ga zamišljaš kao starijeg, bijelog, bradatog, mudrog muškarca, ili ipak širiš svoje nekakve vidike u smjeru nekakve postmoderne, postkolonijalne, ne znam, woke paradigme u kojima je Bog potencijalno žena, pripadnik druge rase ili slično. Mislim, to ono čisto je vrlo, vrlo first step, u promišljenju neke stvari.
Bog ako postoji, onda ga trebamo osloboditi svih ovih naših ginekološko-urološko-dermatoloških dimenzija. Dakle, taj Bog je Bog koji nema spola, taj Bog je Bog koji nema kože, taj Bog je Bog koji nema nikakvih obilježja koje mi imamo i taj Bog bi bio Bog koji se savršeno dobro igra i zabavlja u svijetu. Jer ako zamislimo samo ovo da je čovjek stvoren kao savršeno biće, odnosno biće prema kojem je usmjereno čitavo stvaranje, dakle sve služi čovjeku, onda se postavlja pitanje zbog čega se taj Bog toliko zaigrao i stvorio galaksije, svemir, puste planete, zar nije bilo puno jednostavnije da izravno i stvori to savršeno biće prema kojem je sve usmjereno. Tu se već susrećemo s ovim paradoksom da je potrebno propitati, razumski odbaciti kao nedvojbene, neupitne istine sve ono što nam se u Bibliji postavlja. Bog, ako postoji, on je po mom sudu Bog koji djeluje na način igrača, koji se igra, koji se smije i koji se zabavlja u ovom svijetu koji misli da je ozbiljan u svim prividima koje nam se nadaju, pogotovo kroz religijsku prizmu. Jer ovo kad kažem da su to prividi koji nam se nadaju kroz religijsku prizmu, mislim na to da je religija iracionalna. Mi je ne možemo razumom dokazati i ne možemo razumski utemeljiti religijsku istinu, a danas se razum zloupotrebljava kako bi se religijska istina pretvorila u politički korisnu istinu ili društveno korisnu istinu ili institucijski karijerno korisnu istinu, jer danas je, ako promatramo samo i nalazimo se u Rubikonu hrvatskog intelektualnog, institucionalnog, društvenog i političkog prostora, vrlo je oportuno biti takvo jedno religijsko biće koje vjeruje u Boga koji je muškarac, koji ima bijelu kožu, koji se nalazi na križu i koji se ne zna igrati, nego služi ozbiljnosti nekakve partije, institucije, rektorata ili pravosudnog sustava. To je zanimljivo što kaže, znači ako je, kaže se da je čovjek stvoren na sliku i priliku Božju, jel, od prilike, kako smo mi onda tako glupi, kako smo mi tako nezaigrani, kako smo mi onda tako, zašto to mene ono ubija, znači ako je Bog to nešto, neću reći biće, neću reći ne znam što, ali nešto, zašto smo mi takvi, mogu reći idioti, jel to previše? Pa, to nije pretjerano, ali to je već toliko u upotrebi od kad je Nino Raspudić se pojavio da moramo pronaći nekakva nova značenja. Čovjek ako je stvoren na sliku Božju, onda bi trebao imati drugačiji pogled prema onom koga on susreće. A to je pogled da se zaustavljamo pred svakom tuđom slobodom. Meni je kršćanstvo inspirativno s filozofske razine, ali ono istinsko kršćanstvo, ne ovo koje smo mi upoznali u osvajačkim križarskim ratovima, koje smo upoznali putem institucionalne ozlojađenosti crkve u skrivanju pedofilije, u jačanju institucionalne ekonomske moći. Dakle, to ništa od toga nije kršćanstvo. Kršćanstvo je u stvari usmjerenost prema ljudskoj slobodi i prema vrijednosti svake pojedine egzistencije, neovisno o tome bila ona religiozna ili ne. To je kršćanstvo. Kršćanstvo je s jedne opće humanističke razine upravo ovo religijski govor o bitnosti svake ljudske egzistencije. Sad ako ovo promatramo, opet iz povijesti našeg iskustva, i mislim da je dovoljno se zadržati na iskustvu ovom 30-godišnjem naše države, onda dolazimo do zaključka, makar ja sam došao do tog zaključka, da problem Hrvatske nije u tome što je ona kristijanizirana, nego u tome što ona uopće nije kristijanizirana, a misli da se brani kršćanstvo u Hrvatskoj. Mislim, to kao prvo, uopće je nemoguće zamisliti da bi se Bog mogao smjestiti na ovakvom prostoru, nezamislivo je da bi se Bog mogao identificirati s ovakvom razinom uma, i nemoguće je zamisliti da bi se Bog mogao identificirati s jednom nacijom u pokušaju kao što je Hrvatska. Ali to je, ako nešto ovako je moguće, uz Božju prisutnost, onda je opet ovo potvrda da je Bog biće koje se savršeno igra, i mislim da ako na nebesima išta postoji, onda postoji jedan beskonačni i bezgranični smijeh. Zbog sve one ozbiljnosti koje mi doživljavamo kao nešto što je... Dobro, ali
u ovom naletu nihilizma s kojim smo započeli razgovor, ne u kontekstu ovoga što smo snimali, nego malo prije, može li se uopće reći, postoji li nada, ima li nada za organiziranu religiju, dakle ne ono što subjektivno doživljavamo kao pojedinci ili prakticiramo kao pojedinci, nego neko bili kao nekakav društveni fenomen. Postoji li uopće nada za tako nešto? Nada je opet jedan religijski konstrukt, a to je nadamo se da postoji vječni svijet, da postoji vječni život i da ćemo u tom vječnom životu biti u savršenom zajedništvu s Bogom i što je zanimljivo sa svim ostalim slikama Božjim. Sad zamislite opet ovu ironijsku situaciju, ja se gotovo razgalim kad o tome razmišljam i uživao sam u saboru kad bi me neki napadali zbog mojih stavova da su protokršćanski stavovi, onda ja samo zamislim njih kao kršćane koji vjeruju da Bog postoji. Jesu li oni svjesni toga da će jednom kad prođe ova vremenita nada, ako je njihova koncepcija istinita, da će oni biti u savršenom jedinstvu i ljubavi s Bogom i sa mnom? Zamislite koja je to paradoksalna situacija. Evo, ja se razgalim već i na zemlji, nisu mi potrebna nebesa, da shvatim kakva je potrebno čvrsta nadvremenita ironija da netko takav nešto tako zastupa, a da ne shvaća kako ga sama njegova koncepcija potpuno demantira. Zato sam ja u saboru, kad sam promatrao neke kolege vjeroučitelje, konkretno jednog kolegu vjeroučitelja, njemu sam rekao da on nije slika Božja, nego da on je eventualno Božji pano. U kom smislu? U smislu da mu netko zalijepi nekakvu poruku koju on treba izreći, on to poruku izreče uopće da je nije promislio. Jer biti slika Božja znači biti slobodan i oduprijeti se svim uključujući Boga. Biti slobodan u religijskom smislu znači Bogu reći da ili ne i misliti Boga kao uništavilo na ateistički način i misliti Boga kao mogućnost njegove opstojnosti zahtjeva um koji je savršeno aktiviran. I sad zamislite evo saziv dosadašnjeg sabora kakav je li taj um na 151 način savršeno aktiviran da bi mogao misliti ili ništavilo Božje prisutnosti ili potvrdu Božje prisutnosti. Ja mislim da tome nije tako i da mi religiju promatramo na jednoj animalnoj razini, na razini refleksa. Netko nam je rekao da vjerujemo i rekao nam je zato što se ne možemo susretiti s projekcijom naše nemoći. To je ono kad se kaže ja sam obiteljski religiozan. Obiteljski se ne može biti religiozan, nego obiteljski možeš biti emocionalno nemoćan u smislu da u jednom trenutku kad sam se našao u samoći, kad su svi počeli umirati, ja se ne mogu nositi s tim ništavilom i onda se vraćam nostalgijom u prostor emocija koje su mi dali djed, baka, roditelji i njih više nema i moj život je obesmislen i ja sad zbog toga konstruiram i pristajem na animalnoj razini uz taj refleks religioznosti jer se ne mogu susresti s tim konceptom propadanja. Tako da je meni fenomen religioznosti zanimljiv, ali ne na ovaj način kako ga mi društveno promatramo, da kažete ja sam, jer kad kaže netko da je katolik, on samim time isključuje ili makar umanjuje svoje hrvatstvo. Kod nas je upravo suprotno. Ja sam došao do zaključka da je katolička crkva u Hrvatskoj u stvari nije ništa drugo nego pravoslavizacija. Jer se u katolička crkva ponaša na način loše pravoslavne crkve u kojoj se hrvatstvo i katoličanstvo igraju mrtvu utrgu tko će biti bitniji, pa onda hrvatstvo kod nas pobjedi. To je nemoguće u katoličkoj crkvi, jer katolička crkva je ona koja je univerzalna, koja je globalna, koja spašava i govori o spasu svih ljudi, čak i onih koji ne vjeruju i ti ljudi će biti spašeni ne zbog nacionalnih i ne znam kojih identiteta, nego isključivo zbog toga što su se trudili biti bolji nego što su u istinu trebali biti u nekim datim trenucima, što su svladali sebe i dopustili da se ostvari taj nekakav etički imperativ u njihovom životu. I sad ako ovo promatramo, ja u istinu opet ponavljam tezu da je potrebno zamoliti papu, kao što je nekad Čirila i Metoda poslao da kristijaniziraju Hrvatsku, da nas opet kristijaniziraju, da shvatimo koja je uloga religije, koja je uloga nacije i koja je uloga države i da sve to služi prema jednom običnom čovjeku, a ne da čovjek bude jedna slomljena
bivša veličina kao što je to u ovoj našoj maloj, mladoj i nesretnoj državi. A reci mi, misliš li da nam zaista treba papa ili neki takav autoritet, ovdje govorimo dakle, o katoličkoj vjeri, o kršćanstvu, ili možemo možda na neki način početi vjerovati u dobro, ako je to nekakav ideal? Sasvim je dovoljno ovako. Ne znam, ja te prekidam zato što govorimo o religiji, pa onda onaj religija je ona koja prekida. Ja? Onda ja sad to pokušavam biti autentičan. Dakle, nije nam potrebno, čak i ako promatramo papu s jedne ove autentične ljudske razine, mi dolazimo opet u poziciju širokog osmijeha, ja? Jer papu se oslovljava njegova svetost ili vaša svetost. Mi kardinale oslovljamo uzoriti. Kanonike prečasni, tako to su pojmovi, ili biskupa oče biskupe, uzvišeni, preuzvišeni, svašta tu imamo, ali jedino koga oslovljavamo imenom i prezimenom, to je Isus Krist. I sad zamislite situaciju, hajmo se ubaciti u vječnost, prošlo je vrijeme, hoće li u nebesima Isus Krist sad papu Franju nazvati vaša svetosti papa Franja? Dakle, neće. Ti svi autoriteti, to bi bila negacija spasiteljske aktivnosti Isusa Krista, jer onda ispada da je Isus Krist spašavao zbog pape Franje. Osim toga, meni su, dok sam predavao tu na teološko-etičkom studiju, studenti su mi znali dolaziti s tezom, jer su im to neke moje kolege, profesori filozofije, koji ne mogu odvojiti svoju vjeru od filozofskih sadržaja, pa su smatrali da filozofija služi teologiji i kršćanstvu i da je filozofski moguće dokazati da Bog postoji. Ja bih samo to rekao da je to teološki negacija Boga zbog jednostavnog razloga. Zbog čega se Bog utjelovio Isusu Kristu? Onda svi kažu zbog toga da bi rekao istinu o sebi, jer mi do te istine ne možemo doći. Onda ja postavljam pitanje, ako mi do te istine ne možemo doći, kako onda možemo razumski dokazati da Bog postoji? I onda nastaje blokada. Onda ja nastavljam dalje i kažem, ako mi razumski možemo dokazati da Bog postoji da ima određene prerogative, onda to znači da se Bog nepotrebno utjelovio. Bog koji se nepotrebno utjelovio je dementni Bog. To je Bog koji nije svjestan toga da sam ja već znao da on postoji, on mi sad dolazi i govori da on postoji. Dakle, to je Bog koji je u svim segmentima nepotreban, jer ga je moj um već uspio dokazati. Budući da tome nije tako, onda je sasvim jasno da mi racionalnost i nekakvu inteligibilnost kad je riječ o božanskim stvarnostima ne smijemo tražiti. Mi možemo tu racionalnost tražiti poslije, nakon tog početka. Taj početak uvijek je iracionalan i mističan. Mi možemo Bibliju analizirati kao što analiziramo mnoge knjige. Mi možemo pronalaziti nekakve filozofske elemente, recimo platonovske i platoničke filozofije. I puno toga ćemo tu pronaći, ali samo ovo utemeljenje iz čega religija kreće nećemo. Budući da je tome tako, onda ne smijemo ni u tim lažnim autoritetima, pa bili oni papa, biskupi ili što slično, tražiti nekakve uzore, pogotovo one koji bi trebali biti mjerodavni za naš život. Jer svaka hijerarhija, uključujući crkvenu, pa i ovu, ako mi promatramo našu sveučilišnu zajednicu, što smo na višoj razini, evo Marko je tu najviše na anglistici, on je pročelnik, on je usamljeniji, je li tako? Marko je usamljenik na odjelu. Ima svoju zamjenicu, ima zamjenicu. Nije. Ma imaš zamjenicu, ali ona je stupanj ispod tebe. Da. I ti si tu, ti si najveći usamljenik, ti si u stvari evolucijski odbačen. Tako su i, jesi za kolektiv nebitan, isto kao ja na odjelu za filozofiju, ali tako su i u crkvenoj hijerarhiji za samu ljudskost nebitni ti, jer što oni rade, što je radila crkvena hijerarhija, jel skrivala pedofiliju, jel to sasvim dovoljno da shvatimo da su oni za ljudskost nebitni. Meni su takvi elementi, a oni su svojim autoritetom i svojim položajem ne
da su pridonijeli razotkrivanju nečeg takvog, nego su pokazali da su oni u stvari u funkciji negacije stvarnosti o kojoj govore. I to su ti paradoksalni elementi koji su meni za crkvu najdrastičniji, isto kao što su i za kad se radi o akademskoj zajednici, da ili bilo kojoj, ili političkoj zajednici, jer ako politiku promatramo kao usmjerenost prema javnom dobru, a javno dobro bi nekako trebalo ići prema tome da se oslobađaju svi oni individualni potencijali koje osoba u sebi ima, jer to služi zajednici, onda mi ne bi smjeli imati reformu obrazovnog sustava koji će govoriti o tome da nam tržište rada određuje zanimanja koja će biti potrebna. Da, ali je kreativne snage u filozofiji, umjetnosti, književnosti mogu biti te, pogotovo koji će u ovom svijetu kojim se mi nalazimo, osmišljavati i samo zapošljavati se na drugačiji način nego na što smo navikli. Da mi živimo u pseudoreligijskoj stvarnosti, u pseudoznanstvenoj, pseudonacionalnoj, pseudodržavnoj i ne znam čemu sve ne. Jel? Vidiš, meni je zanimljivo, vraćajući se na tebe kao tebe, znanstvenika, osobu koja se bavi nekim problematikama, zanimljiva je ta kohabitacija filozofije i teologije kod tebe. Naravno, spojeno jedno, međutim, istovremeno zadržavaš svoju filozofsku misao u određenoj mjeri u distanci s odmakom, jel, spram te teološke. Je li u tim tvojim promišljanjima, recimo, tvoja filozofska misao u oprečnosti sa teološkom, u smislu da koristiš filozofski instrumentari da bi dekonstruirao teološki, ili je to samo jedan spoj putem kojeg ili dekonstruiraš, ili da li na neki način produbljuješ svoje spoznaje, teološke spoznaje koristeći filozofske alate? Meni je neprirodan spoj između filozofije i teologije. Smatram da su filozofija i teologija dvije najudaljenije discipline. Svi ih promatraju kao filozofsko-teološko. Mi čak imamo i matični odbor za filozofiju i teologiju. Da, to su sad aberacije. Da, to je nešto što je kontradiktorno u sebi. Filozof ili onaj u metodičkom smislu filozof, mi profesori filozofije ili doktori filozofije, kad filozofiramo trebali bi znati filozofirati bez identiteta. Odnosno, to je ono što je Rawls rekao, veo neznanja. Mi bi trebali, ja to radim, ja kad filozofiram i kad predajem i kad mislim o nečemu, ja zaboravljam sve svoje identitete. Ja ne znam jesam li muško, jesam li žensko, ja ne znam jesam li religiozna, nisam li, jer filozofija mi treba dovesti do toga da se oslobodim sve onog predrazumijevanja. Jer predrazumijevanje je u filozofiji možda najopasnije, zato što mi onda, ako u filozofiju nesemo nekako predrazumijevanje, primjerice religijsko predrazumijevanje ili znanstveno predrazumijevanje u smislu analitičke filozofije, da je filozofija samo kritička sinteza rezultata ostalih znanosti, mislim da bi trebali na jednoj Husserlovskoj razini sve to staviti u zagrade. Dakle, doći do situacije, do pozicije da zaboravljamo sve identitete i da samo snagom, strukturom, logičkom vlastitog uma mislimo čitavu datost. Tako i ja kad filozofiram, gotovo uvijek filozofiram. Ja? I za saborskom govornicom i za gdje god već se nalazim, onda pokušavam tu bez ikakvih, ne tražim emocionalnu stabilnost i stabilizaciju, to mnogi rade. Mislim, isto jedan od navala smijeha sam doživio kad sam u Saboru više puta čuo, pa sam ih pustio da se izredaju, kako oni vole domovinu. Kad oni misle domovinu, mislim, to je jednostavno nemoguće. Ako to netko, to je kao da netko kaže da misli geografiju. Država nije ništa drugo nego država je prostor. Prostor između ljudi koji mora biti definiran. Mi taj prostor ne možemo voljeti. Mi možemo voljeti ljudskost koja je nastala u tom prostoru. Mi možemo osjećati i sumisliti s kulturom i kulturnom datošću, ali mi to ne možemo voljeti. Meni kad netko kaže domovina, ja to ne volim. Ja uopće nemam nikakav stav, ni volim ni ne volim prema tome. Nego se radi, ja ne osjećam emocionalnu stabilizaciju kad mi netko kaže domovina, nego osjećam potrebu da se intelektualno angažiram, da ta domovina bude domovina kojom će vrijediti zakonitost, a zakonitost nije ništa drugo nego snaga uma koja je
prerečena u nekakvim zakonima koji su nasiljeni u institucijama i koji discipliniraju građane da ne budu nasilni prema drugima. Jer to je ono što, i sad, jel vi možete reći ja volim taj proces, jer ako volite taj proces, onda imate, dobro, sad to ne mogu reći emocionalno poteškoće, jer to sam već rekao za ovu trojicu političara neki dan, ali uistinu onda imate makar emocionalni disbalans, ja? Jer ne možete, vi ne možete voljeti proces donošenja zakona i zakonitosti, jer se to podrazumijeva. Mi se trebamo zalagati da nešto tako postoji. Kada se vratim na ovo pitanje, filozofija i teologija su najudaljenije, ali filozofija je udaljena i u odnosu na sve ostale discipline. Filozofija, ja stojim na toj poziciji da filozofija nije znanost u ovom smislu koju mi znanstveno promatramo, nego je to kritička pozicija koja sve misli upravo na ovaj način, nepredrazumijevanje, odbacivanje svih identiteta kojim pronalazi logičke strukture. To nas dovodi do jedne loše situacije, socijalne loše situacije, što smo asocijalni. Nemate autoriteta. Kad vam se netko predstavi s tim titulama pustim, vi u tome ne vodite autoritet nego slabost. Primjerice, ako dođe sad netko i kaže, to sam kad je prvi put Plenković bio zbunjen u Saboru, ja sam mu počeo postavljati ovako pitanje: gospodine premijeru, dok vremenujete prolaznu funkciju premijera, shvaćate li da ste premijer svakim danom sve manje i manje? Dakle, on je bio zbunjen. Zato kad mi se netko predstavi s funkcijom ministra, pročelnika, rektora, biskupa, on je svakim danom sve manje i manje ministar, pročelnik, rektor, biskup. Nije svakim danom sve više i više. Ta funkcija o vremenovanju njega čini, on je na početku bio najviše to i svakim danom je sve manje i manje. Tako da mi autoritet ne možemo tražiti u onima koji ostarijevaju, zastarijevaju i svakim danom su sve manje i manje zahvaljujući vremenitosti i vremenovanju na toj funkciji. Autoritet ipak treba tražiti u nečem drugom, a to je naše ja, jastvo. Ono, to je ta filozofska dimenzija koja nas stavlja u usamljeničku poziciju. Da, de facto, znači, tebe ta filozofija u biti deprimira. Ti koristiš da bi analizirao svoje okruženje, a sukom tome postaš sve depresivniji, depresivniji, depresivniji. Ne, to je zato što si sad uveo u raspravu suosjećanje, jer suosjećaš s mojom pozicijom, napravio si emocionalnu ekspanziju i zaključio si da imam depresiju. Ne, ja upravo zbog toga što shvaćam kakva je naša pozicija, kad stavim to u zagrade, ja sam oslobođen misliti one odnose kojim se nalazim na drugačiji način. A to je da se u tim odnosima oslobađa ljudskost i da u svim tim odnosima ljudskost bude i da ljudskost bude sve prisutnija i prisutnija. Radi se to i o obiteljskim odnosima, radi li se to ili, ne znam, ovim profesionalnim, jer ja sam više čovjek na petoj godini studija nego sam na prvoj godini studija studentima. Jer ja na prvoj godini oni imaju određeni strah, jer moraju, primjerice, ja to zovem da moraju izroniti iz mora ništavila, svladati filozofsku terminologiju da bi došli. I onda u petoj godini, kako su ovladali filozofskim znanjima, ja sam tu sve manje i manje u profesionalnom smislu, a sve više i više u ljudskom. Ja sam njima taj sugovornik, ja sam njima onaj drugi. Ne autoritet, jer i moja pozicija je ta da vršim destrukciju o vlastite iluzije, što bi trebao, mogao bi ja i rasti na drugačiji način, ali to bi onda, možda ne bi bila deprimirajuća pozicija, ali bi bila pozicija koja je na razini iluzije. Ja smatram da svugdje je potrebno osloboditi ljudskost onako kakva ona je u određenom i u povijesnom razdoblju i kontekstu, jer imajmo na umu da se mi ovog konteksta, da se neprestano borimo s kontekstom. Mi nikad nismo čisti mi, nego odbacujemo. Ja mislim da sam ja doživio nekoliko promjena u životu, nisam ni svjestan kako se to mijenja, ali mijenjam se i u političkom kontekstu. Ako me se promatralo u prvoj godini mandata do govora o Istanbulskoj konvenciji, jeste li znali za mene? Niste, tako. I onda sam polako sam izronio iz mora ništavila do, ne znam, kojih zadnjih govora, ne znam, ili sadašnjih, gdje me u kampanji gotovo svaki dan netko zove da dođem, da im priđem, jer ja politički vrijedim. A ne shvaćaju da ja politički ne vrijedim apsolutno ništa, nego da ja vrijedim samo u ljudskom smislu, jer sam tu formu političku koju mi je netko dao, uvaženi zastupniče, ja sam je potpuno razgolio
rekao sam da je moja funkcija u razotkrivanju vlastite samoće djelovao iz vlastitih snaga i dopustio da se uoči onaj specifični element ljudskosti koji svatko u sebi nosi. I mislim da bi to nekako trebao biti putokaz jednog sretnog života ili ovog života koji je Marko to tako bez ikakve empatije nazvao deprimirajućim. Vi to svađate oko mene, ja to uživam. Da, znam, to je taj trenutak erosa koji se stvori među kad tri muškarca raspravljaju o politici, filozofiji i religiji. Nego, samo na tragu ovoga, zato sam ti uletio, pa onda Kuzma ti nastavi. Ako, koja bi onda bila uloga tih humanističkih znanosti, govorimo sada recimo globalno, ne moramo nužno filozofiju, ne moramo nužno tvoj slučaj, ali s obzirom na tvoju vrlo smislenu i pravovremenu, čak bi rekao, intervenciju u tom nekom hrvatskom političkom životu, pitanje kako će biti posljedice, hoće li uopće biti posljedice i slično, dobrih, loših, ovakvih i onakvih, ali koja je uloga humanističke znanosti unutar tog nekog našeg suvremenog društva? Mislim, s obzirom da živimo u sistemu, živimo u nekom okruženju koje je podložno tehnologiji, podložno je konzumerizmu, podložno je ekonomiji na kraju krajeva. Koja je naša uloga? Mislim, mi gledamo sad političare, najčešće u te najve političke vode završaju nekakvi liječnici. Ne nužno doktori nauka iz, ne znam, filologije, neke filozofije ili neke slične srodnih stvari. Misliš da bi trebalo više biti zastupljeno ili da bi se više ljudi iz naše branše, da to tako kažemo, trebali probiti u tom kontekstu? Ma, mi bi trebali kao prvo osloboditi se kompleksa inferiornosti u tom jednom znanstvenom smislu, jer smo preuzeli i mnoge modele mjerenja kvalitete koje ne odgovaraju humanističkim disciplinama, ali u redu, ja s tim nemam nekih velikih problema, jer bi to značilo da onda ja prihvaćam taj model, pa zbog toga što mi ne odgovara i što me stavlja na nekako mjesto manje vidljivo, ja zbog toga prigovaram. Ne, meni smatram da bi humanističke znanosti trebale biti na liniji onoga što Marta Nussbaum govori, a to je da čuvaju demokraciju kad je riječ o političkom prostoru i prostoru ljudskih prava, ili da budu na razini inteligentnog naratora. Ovisi o kojoj se disciplini radi, je li to lingvistika, je li to povijest, jer je inteligentno, nam je potrebno protumačiti ovu našu povijest. Inteligentni narator na razini filozofije da može čitav svijet promatrati pod vidom različite upitnosti. Mi u filozofiji sad imamo mnoge teorije, gotovo se izgubilo pitanje. Filozofija bez pitanja nije filozofija. Mi trebamo osmisliti načine postavljanja pitanja ako uzmemo samo ovo što se događalo u Hrvatskoj zadnji tjedan ili zadnjih 3 desetljeća, ali zadnji tjedan je nam opet oživio Za dom spremni. Zašto? Zato što mi nemamo inteligentnih naratora koji bi znali ispričati tu priču dignuti na razinu razgovora, razgovor na razini teorije, teoriju na razinu humaniteta. Mi to nemamo, nego ako dođemo i razgovaramo i s našim povjesničarom, ne znam, zadarskim i zagrebačkim, ja točno već unaprijed znam što će reći. Nije mi potrebno ovo predrazumijevanje. Ne smijem napraviti, jer ako se oslobodim predrazumijevanja, onda će mi se možda izgledati kao novost ono što će reći. Ali već unaprijed znam što će koji povjesničar o ovome reći. Mi nemamo inteligentnog naratora koji je u stanju izreći dvije konačne rečenice, dva konačna povijesna suda u koje će se onda filozofi reći i etički sud o tome. Svatko će sa svoje razine izreći s razine inteligentnog naratora jer humanističke discipline proizlaze iz cjeline humaniteta i mi ne možemo, ja ne mogu kao filozof sad, profesor filozofije, zagospodariti cjelinom humaniteta. Ja gospodarim samo s onim znanjima koji su mi društveno, kulturno, institucionalno posredovani da bi bila filozofska znanja i na razini inteligentnog naratora postavljam pitanja. Mi, ako su nam doktori pojedinih disciplina, oni koji nisu u stanju biti na razini inteligentnih naratora, onda mi imamo ozbiljan problem. Mi imamo humanistiku bez humanista. Mi imamo prazno mjesto humanistike. Toga se ja bojim. Meni nije problem što bi humanističke discipline danas trebale
raditi, nego meni je problem svih tih holograma, svih tih stvorenih, programiranih stvarnosti koji su uvjereni da su humanisti, a nisu u stanju postaviti humanističko pitanje i pitanje iz humanistike. Ja želim inteligentne naratore iz pojedinih znanstvenih disciplina. Ali to postoji društvena uvjetovanost, politička uvjetovanost i slične stvari koje u biti koordiniraju, da ne kažemo manipuliraju, pojedinim diskurzima unutar nekakvog društva. To je, ali je i naša odgovornost na sveučilištima što mi bi trebali osuvremeniti programe. Jer mi imamo u svojim programima, mi smo svi na razini, ne znam, povijesti naše discipline. Ako promatramo, ja sam gledao programe filozofije u Hrvatskoj, to su sve programi na razini povijesti filozofije, oni nisu suvremeni. Nećemo mi bježati, jer biti inteligentni narator ne znači pobjeći u svoju disciplinu i maknuti se iz relacije sa svijetom. Ne, nego to znači komunicirati sa svijetom koji je sad, na svu sreću, bitno obilježen STEM-om. Pogledajmo mi kad je nama bila dominacija ovih naših humanističkih disciplina, što nam se događalo sa čovjekom. Filozofija, teologija, književnost, kako su čovjeka promatrali? Pa izručili su ga upravo institucionalnim religijskim zajednicama. Nas je rast znanstvenog znanja, ovih takozvanih tvrdih znanosti, oslobodio u humanitetu. Mi iz toga nismo naučili lekciju da trebamo komunicirati sa cjelinom svijeta, da nam rezultati koji dolaze iz ostalih područja, budući da su suvremeni i slobodni, da nam nisu neprijateljski, nego da nas potiču na dijalog i da mi tu pokažemo raskoš vlastitog uma ili vlastitih emocija. Da. Tome sam, što si ti krenuo prije pričati? On se to pitate. Ne, malo razmišljam sad o ovome što je Marko govorio o toj slobodi. Moje pitanje je bilo zapravo, nije sad relevantno, mislim da ga se može i kasnije izrezati, ali je bilo to tako da si govorio zapravo o tome da u svemu tome se zaboraviš predrazumijevanje, ne zaboraviš, nego makneš predrazumijevanje, ali u cijeloj toj situaciji ostaješ, ne znam da li si rekao, neslobodan i depresivan. Pa me zanima kako, zašto, ako si uspio... To je Marko rekao, ovaj drugi, da, Lukić. On je u ovom trenutku fundament depresije, nezadovoljstva. Ja sam rekao da upravo zahvaljujući predrazumijevanju mi se oslobađamo i depresije, nezadovoljstva. Jer ne može laž biti izvor sreće i ne znam, nekog velikog ushita i humaniteta. Istina kakva god ona bila, mi se trebamo s tom istinom suočiti. Mene su zato ove krize, kad nastupi kriza, ja uvijek imam, neću to otvoreno reći, da se ne protumači sadistički, ali kad nastupi kriza, odlično je, jer ja tad u toj krizi imam priliku vidjeti, a i svi oni koji promišljaju, kako je to lice, recimo, današnjeg hrvatskog društva. Ovo, koliko god meni ne odgovaralo, ne znam, ovo za dom spremni, čak sam i pustio na Face gdje mi jedan psuje majku i tako, ima nekakve seksualne aluzije kad se spomene moja majka, onda sam ja njega samo, ako to netko želi vidjeti, ja sam ga u dva poteza, zahvaljujući znanjima koje imam, ja sam ga zaključao u njegov um. Ja to tako radim sa sugovornicima. Aha, ti imaš taj i taj problem, genijalno. Nalaziš se u individualnoj krizi i sad ću ja tebe u toj tvojoj individualnoj krizi zaključati u tvom umu. Ili ću s ironijom doći. Znam kad su mi ove religijske zajednice, kad je bila riječ udruge o ustavnoj definiciji braka, kad su mi došle da sudjelujem s namjerom, da sudjelujem na tribini, da ja kao vjernik, intelektualac, heteroseksualac. Ja ih postavljam pitanje kako znaju da sam vjernik i da sam heteroseksualac. Mislim, kako je to? Onda oni meni kažu, znamo, imaš ženu. Kao, ok, ali ja mogu imati ženu i u svojoj nutrini maštati za frajerom, ja sam onda homoseksualac. Dakle, a to što je u mojoj nutrini je dostupno samo meni, a ne vama. Zbog čega bi ja činio i zbog čega se vi, postavio sam pitanje, zbog čega se vi uopće raspitujete za moju seksualnu praksu? To je suludo. Kad vam netko dolazi s tim nelegitimnim pitanjima, mi ironijom i dobro osmišljenim moramo ga zaustaviti. Jer područje moje religioznosti, ako je ima ili nema, nije područje, jer nije moguće provjeriti. Područje moje spolnosti i seksualnosti nije moguće provjeriti. Ja mogu stvoriti privid da sam, ako želim privid heteroseksualnosti ili društvo takvo, oženim ženu, imam djecu, trčim za njima, ok, i onda dođem kući
i maštam o nekom partneru. Što sam ja onda? U svojoj intimi ja sam homoseksualac, a u pojavnosti sam heteroseksualac. I što sam? Slomljeno razapeto biće koje će se boriti u javnom prostoru za heteroseksualnost skrivajući vlastitu homoseksualnost. Umjesto da shvatimo da javni prostor nije prostor koji mi formiramo iz vlastitih identiteta, nego da je javni prostor prostor u kojem ja promišljam sve moguće identitete. Zato sam ja zagovornik sloboda heteroseksualnih zajednica, njihovog izjednačavanja i priznavanja od strane zakona da mogu udomljavati djecu. Jer zato sam ja molim? Homoseksualnih. Homoseksualnih, da. Ja sam zato zagovornik svega onoga, svih onih nenasilnih identiteta. Zato što je, ne zbog toga što ja to radim iz vlastite nutrine, nego zbog toga što shvaćam da moja nutrina nije mjerodavna za javni život i da u javnom životu trebamo dati prostora i mjesta svim onim nenasilnim identitetima. Zbog čega bi homoseksualni identitet dvaju slobodnih ljudi, osoba, trebao biti za državu neprihvatljiv? Zbog čega? Apsolutno. I na taj način je potrebno promišljati. Mislim da je to naš, ali ako mi imamo humanistiku, ako imamo filozofiju, književnost, ne znam, povjesničare tako koji će nam govoriti protiv ovoga, koji nisu u stanju nadići vlastite pozicije, nego su zarobljeni konceptom društva od prije 100 godina, onda mi nemamo svjetlu budućnost. A da mi reci u kontekstu, znači ove sad je bila pandemija, bila je ta izolacija, bio je lockdown, bio je možda nekakav, sa nekim ovim svojim užim krugom nekakvih prijatelja razgovaram, imam osjećaj da je nastupio neki trenutak te autorefleksije, odnosno ono, malo smo stali za trenutak, vrlo kratak, nažalost je prošlo. To meni užasno žalosti, ali hajde, ja sam taj koji to žalosti, nije važno. I možda smo imali, misliš li da smo imali ovdje nekakvu priliku postati slobodni, postati ti, ovo što govoriš, ti ljudi, ti entiteti, ti nešto što je, jesmo li imali priliku, ne znam, kako da ti kažem, jesmo li ovdje, je li nam ovo bila nekakva prilika da, koliko god to glupo zvučalo, jer mislim da kako da kažem, glupo zvučalo u smislu, kad kažem jesmo li imali priliku postati bolji, a nisam pritom siguran da možemo biti bolji, razumiješ? Ali hajde, ovih 2-3 mjeseca koliko je bilo, jesmo li to što propustili ili je, ne znam, ovo što čitam danas u novinama, da se, ne znam, pred HNK, a vjerujem da tako ima u Zagrebu, dakle, vjerujem da ima i u drugih mjesta u Hrvatskoj, da se najviše skuplja po ne znam koliko tisuća ljudi i da žive nekakav drukčiji život u kojem postoji, znači on što je mene recimo kod tog KNK, oprostite što rasplinuće mi se pitanje i u redu, neka se raspline, mislim da Marko to može podnijeti i shvatiti što želim pitati, znači da imaš na istom mjestu, ne znam, i punkere i metalce i šminkere i ove cekaše ili kako god se zove i da oni nema, znači ono, nema svađe, ima uzajamno nekako poštovanje, ima u krajnjoj liniji da su to sve mladi ljudi koji se žele družiti. Ajmo tako reći, ne zabaviti, družiti. Žele jedni s drugima nekakav kontakt uspostaviti, razmijeniti nešto. Dakle, pitanje da se vratim na to, imali smo ovaj period nekakve stanke, nekakvog možda mogućnosti autorefleksije, koliko je ko iskoristio ili nije, jesmo li i kako iz tvoje perspektive mogli postati bolji i jesmo li uopće trebali postati bolji, možemo li postati bolji ili smo ono... Tomislave, ti si meni već bolji čim sam otkrio ove neomarksističke elemente kod tebe od druženja. I, tako da, ako je korona to napravila, dakle, učinila je već dosta. Imamo empirijski dokaz da se postaje bolji u koroni. Mene je opet ta kriza veselila s jedne strane, a to je da se susretnemo s onim što mi u osnovi jesmo i što država u osnovi je. Država je instrument legitimnog nasilja.
To legitimno nasilje ide od toga, djeco ustajete se u 8 sati, počinje prvi sat, ako ne dođete bit će vam neopravdano. Do toga da se mi moramo pojavljivati na poslu 3, 4, 5 dana, do toga da nam jedan stožer zbog vlastitih panika i strahova nas može potjerati u kuće i otuđiti, odmaknuti od društva. Meni je ovo filozofski bilo zanimljivo, ja sam uživao, ali sam uživao zbog toga što sam i shvatio da sam u životu napravio dobre izbore. Da sam birao i kad sam donosio odluke s kim i kako ću živjeti, da sam dobro izabrao. Ali sam u istom trenutku svjestan toga da mnogi nisu dobro izabrali ili da neki nisu dobro izabrali. Mene bi veselilo da je nakon ove korone svi oni koji su proživjeli pakao vlastitog života s onim kojeg su odabrali, a koji su se pokazali kao nasilni, da su završili sa rastavljenim brakovima. Volio bih da je, raspitivao sam se kod policije, nema sad tih podataka, ali su mi rekli da je porastao obiteljsko nasilje. Porast je obiteljskog nasilja. Ako je porast obiteljskog nasilja, onda bi trebao biti porast rastava. Trebao biti porast da shvatimo da živimo u svijetu u kojem ne smijemo trpiti nikakvo nasilje. To nasilje, država će uvijek biti element legitimnog nasilja i ja s tim nemam nekakvih velikih problema, dokle god ne trpim nasilje u svom individualnom i obiteljskom životu. I to je nešto što mi je bitno. Bitno mi je, veseli me i ovo što u ovom neposrednom razdoblju nakon krize, oni koji bi trebali biti suprotstavljeni ili koji bi trebali biti u nekakvom konfliktu, sad su u suživotu. Zato što su mjesec dana bili maknuti. Ja sam rekao da za jednu mediju, ne znam koji, kad su me pitali o tome na razini proroka, kakav će biti svijet, rekao sam da će biti gori nego prije korone, jer ćemo se truditi doći do stanja koje je bilo prije korone. Tako da je sad bolje nešto, a onda ćemo mi se opet vratiti za dom spremni sve što ide, ali je kod nas dobro što u ovih mjesec, dva koji smo bili u karanteni, otupio nam je nacionalizam, prestale su neke sulude rasprave koje se sad otvaraju i mi iz toga nismo shvatili da je za našu onu elementarnu ljudskost da trebamo izgrađivati svijet i odbaciti sve ono što je dotad u tom svijetu nas opterećivalo. Rasprave o nacionalizmu, o državi, sve ono što smo imali o neprestano nezavršenom ratu, o nemogućnosti da se suočimo s vlastitom prošlošću, mi nismo izvukli nikakve pouke iz toga i iz izvjesnosti i sigurnosti da se susretnemo da svijet, koliko god je meni bi odgovaralo da ima neprestano i neograničeno mogućnosti, dokle god smo na razini geografije, dokle god smo na razini tog ograničenog prostora, mi nemamo beskonačno mnogo mogućnosti i jedna od tih mogućnosti koja je ograničena i s kojim se trebamo susresti je mogućnost, odnosno nužnost da živimo s drugima. Ovo je kolekcija različitih identiteta. Ne vidim razloga zašto oni koji su suprotstavljeni, oni bi trebali u odnosu s drugom grupom ne komunicirati nasilje. Onda imamo veselje, onda imamo radost, ili ovo što je Tomislav neomarksistički rekao, počeli smo se družiti jer smo postali drugovi. Ali dobro, mogu te opet nastaviti na to. Ovo što si rekao, znači, ako smijem, vrlo grubo i nemušto, vrlo nemušto, ja sam tako, glup sam, to mogu reći za sebe i sretan sam s time. Mi ćemo to morati negirati sad zbog ovog našog humanističke noge. Zato što snimamo. Ali ono, znači, otprilike propustili smo tu priliku koju smo imali, mogućnost da se to nekako izmijeni. Osjećaš li neki... polazim od sebe, ja osjećam žalost zbog toga, veliko, veliko razočaranje, jer je, znači, unazad par tjedana od kad je prestao taj lockdown, opet krenulo sve upravo ovo što si rekao, potpuno isto kao što je bilo i prije. Dok je možda u druženjima prijatelja postojao nekakav smisao u pogledu da smo se nalazili jedni radi drugih, baš ono, smisao druženja, sad je postala gotovo obaveza u smislu nađemo se kad imamo vremena.
da su stvari koje se rade, koje smo možda mogli raditi, pazi od nastave, znači o kojoj smo Marko i ja razgovarali zapravo u prvoj epizodi ovoga podcasta, dakle razgovarali o tome da smo, ne znam, davali u tu nastavu, bez obzira što je ona bila ograničena i koristili smo te online alate i platforme i ono maksimalno što smo mogli, do toga da ništa, pa, ja ne znam, meni je, ja zapravo imam problema to uopće nekako izreći, da je došlo do toga, ajmo zapravo stvari nekako odraditi, hajdemo ih upakirati kako tako i biti zadovoljni s time i dobiti od svega toga nikakvo priznanje, razumiješ? Pazi, ti ne dobiješ, ne znam, neki netko održao svu nastavu, što vjerujem da ste vas dvojica napravili, dakle od početka do kraja, dakle da niste samo pustili, ne znam, tekstove na nekakvu platformu ili poslali studentima i rekli snađite se, nego ste bili tu za studente, znam da jeste jedan i drugi. Di, što, kako, zašto smo takvi neljudi? Jel mogu to reći? Možeš to reći, ali odgovor je zbog toga... Znam, nema, prosti. To smo se, mi smo se socijalizirali da budemo asocijalni, ja? I to je u različitim, ne znam, kad ulazimo u škole, onda nam netko nametne taj birokratski sklop koji se naziva razredom, da bi se trebali socijalizirati s nečim takvim i onda bi to nešto tako trebalo pamtiti. Ja uopće ne znam s kim sam išao u osnovnu školu, a za srednju nisam siguran. Jer se nisam htio socijalizirati s time da budem asocijalan, nego da razvijam svoje socijalne vještine, da mogu upravljati i prepuštati se nekakvim društvenim procesima. Ovo je istina da smo se mi susreli sa vlastitom kreativnošću i kad smo se našli izvan uhodanih procedura održavanje nastave, e tu se vidi kakvi smo mi profesori, kakvi smo predavači, kakvi smo ljudi. Tražimo li taj dodatni kontakt sa studentima putem različitih tehnoloških mogućnosti, ili ćemo se zadovoljiti time da im na razini poštara pošaljemo tekstove koji će onda oni pročitati, a mi ćemo smatrati da smo odradili svoj posao. To je opet oni koji su se socijalizirali da bi bili asocijalni, oni su djelovali na razini poštara, jer su na takav način usvajali znanja. Oni koji su se socijalizirali da bi shvatili tu sociologiju znanja, ja, i društvenu dimenziju znanja, oni su se potrudili ostvarivati i društvene kontekste u novom, društvene kontakte u tom novom virtualnom prostoru, upravo zbog toga što želimo biti više ljudi, što želimo pokazati, što želimo suočiti se s nekakvim nepravilnostima. Ja sam primjerice jučer isto sudjelovao na nekakvoj tribini studentskoj online i rekao sam da se sad oslobodio se strah i svi se boje da će biti čipirani putem cjepiva. Ja sam rekao da bi takvima čipiranje bio antropološki iskorak, jer bi dobili dodanu vrijednost u odnosu na sadašnje stanje stvari koje nisu. Njima čip zasigurno podiže tu antropološku vrijednost. Tako je i u ovom u ovoj krizi i na ovoj sveučilištu imamo sad različite razine, različite pedagoške vrijednosti ili vrijednosti poučavanja ili socijalizacijskih različitih vrijednosti. Od onih koji žive monumentalnost vlastitog umišljaja veličine, pa neće sudjelovati ni u čemu, do onih koji se trude da ishvaćaju ovu društvenu dimenziju znanja. Tako da, Tomislave, opet sam te doveo prema tom tvom neomarksističkom, maka za večerašnje potrebe, prihvaćenom identitetu, da bitna nam je ova društvena dimenzija, jer bez društva mi ne možemo osjećati. Mi bez društva ne možemo suosjećati, mi bez društva ne možemo znati, bez društva ne možemo biti znalci. Jer mi nismo znalci sebi, nego smo znalci u odnosu na druge, odnosno učimo od drugih i onda raste naše znanje. Tako da ne smijemo odustati, koliko god je meni iz ovih predrazumijevajućih stanja da se naprave različite redukcije, da se svašta stavi u zagrade, shvaćam da imam šansu opstati
kao pojedinac, samo ukoliko se borim za zdravo stabilno društvo, pa se tako borim i za zdravo stabilno društvo i u zajednici u kojem radim i djelujem, i zbog toga i studente svaki tjedan ispitujem i dajem svaki tjedan šansu, jer na taj način šaljem poruku da mi nije stalo do toga da ispoštujem rokove, ili kako se to sad kaže, fleksibilni ispitni rokovi, nego da mi je stalo do toga da oni, da oni pročitaju te četiri knjige ili dvije koje se dogovorimo, par stotina stranica, jer oni kad to pročitaju, ako to stvarno naprave i kad ih ja natjeram da naprave, oni su od robova postali veleposjednici. Jer najveći posjed, onaj koji je neotuđiv od čovjeka, je to posjed znanja. Ja da nisam rastao u ovom filozofskom znanju, ja bi najvjerojatnije bio neki potrčko. Ili ako se radi o crkvi, bit će bio neki sakristan, trčao bi tamo, radio, ili kako se radi o ovom školskom sustavu, možda bi isto tako bio nekakav učitelj koji bi trčao i denuncirao nešto ravnatelju. Ali kako se radi o procesu usvajanja znanja kojim se ja oslobađam, onda se, ili to je taj paradoks koji nas vodi. Kad usvajamo znanje o religiji, mi se oslobađamo te dotadašnje krive religioznosti. Kad usvajamo znanje o filozofiji, mi se oslobađamo tog robovskog položaja koji smo prije imali prema tuđim mislima i postajemo ti koji mislimo. Dakle, postajemo veleposjednici, a to je moguće samo u procesu usvajanja znanja. Dobro, jedno pitanje sada. Zašto ste analizirate razno razne slojeve i slično? No, postavimo jednu simulaciju ili jednu hipotezu, hipotetsku situaciju. Da se nađeš u poziciji moći, dakle, govorimo da li premijer, da li ministar znanosti i slično, i da imaš u određenoj mjeri, ili koliko je to naravno moguće, odrešene ruke, što bi napravio sa visokim obrazovanjem? Mislim, to je jedno, jer ovo to je jedno kronično pitanje koje prati Hrvatsku, gdje svaki novi ministar, ministrica dođe i onda mi očekujemo nešto i onda mi, naravno, to antiklimatički završi sa nekakvim dodatnim restrikcijama iz godine u godinu i slično. Koje je tvoje viđenje toga? Pa, kad sam ulazio u politiku, jedini uvjet je bio da ne sudjelujem s političke pozicije u onome u čemu stručno odrađujem. Ja. Da ne provodim politike vezane za obrazovni sustav i za visoko školstvo. Ali za onoga tko bi, jer smatram da sam time, da je moja pozicija dijelom i kontaminirana, jer sudjelujem u tom procesu, pa sam onda i zainteresiran, onda ne znam jesam li zainteresiran samo svjesno ili podsvjesno. Ali kad se radi o visokom školstvu, nama je zasigurno potrebno da visoko školstvo ne producira one kadrove koji su na razini povjesničara, ovo što sam rekao, da nisu u stanju komunicirati sa suvremenim svijetom, a to je po mom sudu najopasnije stanje stvari visokog školstva sada. Mi imamo povjesničare medicine, ne samo povjesničare filozofije, nego povjesničare medicine, povjesničare kemije. Ako promatramo i politiku, uzmemo samo izjavu Davora Bernardića, koji je profesor fizike, a prije nekoliko godina je rekao da svaka žena umire svakih 6 minuta. Dakle, žena umre 10 puta u sat vremena, 240 puta u danu. I sad zamislite vi koji je to umor od tih neprestanog umiranja, uskrišavanja. Pa to nitko živ ne može podnijeti. Religija je nastala samo na jednom uskrsu, a ovdje žena uskrsne 6 puta u satu, 10 puta u sat vremena. I sad, dakle, ja govorim upravo o, jer fizičar to nikad ne bi rekao, povjesničar fizike to može reći. Mi imamo disfunkcionalne ishode, jer studenti ne dobiju ono što smo mi programirali i rekli da će dobiti. Mislim da je ogroman problem i ta hiperprodukcija istih studija. Da nije potrebno da mi imamo 9, 7 ili koliko već studija filozofije ili studija povijesti. Da se trebamo suočiti s našom veličinom, ne da imamo studente samo zato što netko ima želju poučavati na sveučilišnoj razini. Potrebno je napraviti taj sustav koji će dovesti do toga da postoje studije, ali da ne postoje u takvom broju u kojem i danas postoje, jer se pokazuje da oni nisu doveli do razvoja društva i da nisu doveli do rasta kompetencija. Tako da ne bih provodio ja javne politike u području obrazovanja i znanosti, ali mi je jasno kojem smjeru to treba ići. Treba onemogućiti upravljačkim strukturama, a to znači u smjeru razvoja sveučilišta
utjecaje izvan institucionalne, izvan akademske. Ne smiju dvije snažne strukture koje su zainteresirane za sve živo što postoji u svijetu, a pogotovo u hrvatskom svijetu, a to su crkva i politika, imati utjecaj za nešto što je autonomno, kao što je akademska razina. Dakle, treba to odvojiti, ali to je moguće samo da politika samu sebe dokine. Politika može odvojiti crkvu od ovih institucija, od obrazovnog sustava, ali i politika se treba maknuti. Ona treba odvojiti crkvu i dokinuti, izvršiti politički suicid da bi ostavila taj sustav na miru i da se razvija iz sebe samog. I ti misliš da će se to dogoditi? Ne. Aha, toliko o tome. ne, to... Je li moguće? Jel ima... Ne, ajde, jel moguće? U bilo kojem paralelnom svemiru. Ma, moguće je na razini pojedinih institucija, jel, da se dogodi da ironija se prodre i da dođe netko tko će imati snage suprotstaviti se tim strukturama. Jer nije mogu, dakle, imamo s jedne razine, s razine politike da se oslobode odjednom sve institucije u Republici Hrvatskoj, ali je moguće, dakle to je iluzorno, to se neće dogoditi, kad je riječ o odnosu crkve prema takvim institucijama, to nam je definirano onim famoznim Vatikanskim ugovorima, u koje nitko ne usudi ih revidirati zbog toga što oni svi smatraju da crkva ima preveliku moć nego što stvarno ima. Crkva ima moć zbog toga što je društveno konstruirana moć crkve, ali crkva je unutar sebe podijeljena, ona je kadrovski opustošena, tu je intelektualna razina naglo narušena. Vi rijetko ćete pronaći dovoljno dobre sugovornike unutar crkvenih struktura, jer oni traže posluh i tako. Dakle, nije se ulagalo u prave kadrove. Dakle, crkva unutar sebe sama nema takvu moć koju smo mi društveno i vatikanskim ugovorima konstruirali. I nitko se s time ne suočava. Ja da sam premijer, ja bih to otkazao istog trena. Ugovore, vatikanske ugovore, i još bih doveo u poziciju, budući da znam stanje kako je u crkvi, doveo bih u poziciju da oni budu sretni sa svakim ugovorom kojim se ponudi. Ali to kod nas nije. Sad je nama i crkva postala na razini metafizičke utvare. Ona je strašno jaka. Zašto je jaka? A ne znamo. Političari su jaki. Zašto? Zato što ne znamo. Dakle, to su metafizičke stvarnosti. U svijetu sve što postoji ja mogu znati ili mogu saznat kakvo je. Meni je bilo zanimljivo, dakle, ovo promatrati tu koronu, jer se razvio strah. Strah je po definiciji ono kad prema nečemu što vi poznajete. Jesmo li mi znali išta o koroni? Nismo. Čega smo se mi bojali? Mi smo se bojali prethodnih pandemija. Pa to je bilo maestralno. Mi smo razvili strah o nečem prošlom, blokirali čitav sustav, zato što smo se bojali onoga od prije, a ovo što nam se sad događa, to dovoljno ne poznamo, pa ne možemo razviti strah prema tome. Dakle, to je opet bila jedna suluda situacija, dakle, meni zanimljiva, vrlo rado sam ušao, vrlo rado sam bio zatvoren, bilo mi je zanimljivo sve što se događalo, ali s ove razine radi se o metafizičnosti. Sad kad se ovladalo, kad više znamo o koronavirusu, onda više nema toliko tih strahova, zato što je ona prestala biti metafizička tvorba. Kad potpuno ovladamo, ona će prestati biti u potpunosti metafizička tvorba i onda ćemo se moći bojati one stvarne opasnosti koje koronavirus u sebi nosi. Dakle, to je u ovome. Te velike priče su uvijek metafizičke utvare. I njih se bojimo ne zbog toga što su oni jaki, nego zbog toga što su mi nemoćni pred njima. Ali kad mi osvijestimo snagu, a najveća snaga je snaga pojedinca. Jer čitava država, čitav sustav počiva na snazi pojedinca, pa ako promatramo i religiju, i religija, kad je riječ o kršćanstvu, je pokazala da čitav svijet može biti u krivu, da je u pravu samo taj jedan koji je bio na križu. I sad mi govorimo o snazi institucije u nečemu. Snaga je isključivo pojedincu. Pojedinac se može unutar sustava, unutar institucije, unutar politika i bilo čega suprotstaviti svim tim metafizičkim tvorbama, jer one su nemoćne, oni su konstrukti. A ja ne znam zašto to ne shvaćaju, jer ne mogu ja sad postati propovjednik novog vala, jer nisam dovoljno toliko socijaliziran da bi mogao predvoditi mase, ali ukazujem na ovoj razini i tim filozofskim eksperimentima koje sam u politici proveo,
u istinu je potvrđeno ovo da je pojedinac najsnažnije oruđe, instrument političkog djelovanja, isključivo pojedinac. On se može suprotstaviti državi, strukturama i autoritetima, sve se to može razgoliti, ali ti pojedinci se boje ili jednostavno ne žele, ili ako znaju da je pozicija, ili kao ja sad, jel, ne mogu ni ja sad govoriti, pojedinci odustaju kad ja ne želim ići dalje, ja mogao bih. Ja ne želim ići zbog toga što smatram da bi to bilo besmisleno. Pokušao sam pa neću više, sad bi bilo besmisleno, ali ako bih vidio nekakav rascjep da mogu provesti ove stvari o kojim govorim, a to je demontirati metafizičke utvare, odmah bih sutra ušao opet u politički prostor i napravio političku demontažu tih metafizičkih utvara. A oprosti što te pitam, kažeš, što ću te ovo pitati, kažeš da je besmisleno, dakle, još jedan tražiti od hrvatskog naroda, glasača, još jedan mandat. Pa ima puno stvari koje su bile i besmislenije od toga i opet su ih ljudi radili. Ne znam, hoćeš li u znanosti, hoćeš li u politici, ono, uzaludne, potpuno besmislene, dakle, situacije gdje su ljudi zaista išli glavom kroz zid. Nije da te nagovaram, poštujem tvoj izbor i sjajno mi je da ga zapravo imaš i da s jedne strane mi je zapravo drago da si to rekao, prezirem politiku, makar je to opet glupo za mene za reći, ali rekao sam već da sam glupa, je to ok. Ali, kako da kažem, misliš li da je s jedne strane, naravno pošteno je prema tebi, prema tvoje vjerojatno bližnjima, obitelji i sve skupa, ali je li prema onima koji su te izabrali za ovaj jedan mandat u Sabor, pošteno da na neki način odustaješ, možda ovo pregrubo, od toga da te, ajde, ovako ću vrlo banalno reći, krive Drine pokušaš popraviti? Ovako, ima opet nekoliko slojeva koje si rekao. Prvo je ono, sad se krenuo s tim rastućim osjećajem za nacionalno i interes naroda. Dakle, oni koji su mene birali, dakle, ja nisam dobio nešto previše glasova od te 2016. godine, jer sam ušao zahvaljujući Miru Bulju, dakle, koji je antipod onome. Dakle, svi oni koji su glasali za Bulja, koji su meni omogućili da ja uđem u Sabor, ja mislim da su oni presretni zbog toga što više nisam u Saboru. Dakle, tako da nemamo taj osjećaj onih koji su glasali za moje djelovanje u politici, smatrajući da sam ja na liniji Bulja ili nečeg sličnog. Oni su sad presretni jer su shvatili da ja nisam na takvoj liniji, ali ni ta politička opcija tada nije bila takva. Oni koji su naknadno glasali za mene, to su svi oni koji su me prihvatili, to su sve one mnoge poruke koje sam dobivao, čak je zanimljivo da dobivam i redovito pisma na sveučilište, gdje me ljudi mole da jedan dio, velika većina me moli da ostanem u politici, jer da to moram ostaviti, jer sam probudio nešto što dotad u politici nije bilo i smatram da je zbog toga moje djelovanje bilo i uspješno, do onih koji mi šalju pisma, završavaju sa dom spremni, jer smatraju da se nisam dovoljno dobro odnosio prema tom njihovom pozdravu. I sad, oni koji su naknadno shvatili da bi glasali za mene i oni koji bi sad htjeli glasati za mene, prema njima imam jedan tip odgovornosti i baš zbog takve odgovornosti ne želim više ostati. Jer to su ljudi koji shvaćaju čemu politika služi. Politika ne služi da bi promovirala govornika. Ja upravo zbog odgovornosti prema tima koji bi možda htjeli da sam ja u politici, možda i Markovi roditelji tako nekako izgledaju, kad ih sretnem. Definitivno. Da, prema takvim ljudima koji promišljaju, smatram da je dobro da oni nemaju intelektualnu igračku u Saboru. Nekoga koji će na razini džuboksa njima održati dobar govor. Jer taj govor neće postati javna politika. Ja bi na taj način umrtvio mogućnost da ovo za što se ja zalažem jednom postane javna politika. A oprosti što ste prekinuo, znam da imaš još slojeva koje ćeš sigurno tu dotaknuti. Međutim, ovdje sad govorimo o situaciji da si i dalje u opoziciji. Ali što da si u opoziciji? Dakle, da sudjeluješ u, na tragu ovoga zapravo što te Marko već pitao, dakle da imaš priliku sudjelovati u vlasti, dakle da nisi oporba, nego da
Ma ovako, moj prijatelj Tomislav Žagar, koji je dugogodišnji političar, rekao je da bi, ako je netko na vlasti, kad bi imao ovakvog suradnika kao što sam ja, da bi od prvog dana tražio kako me smijeniti. Tako da je moja pozicija najvjerojatnije uvijek pozicija opozicije, jer dok se ne razviju, ja to malo drugačije definiram, dok se ne razviju javne politike, jer uistinu, pogledao sam programe, to nisu politički programi. Mi imamo sreću u Hrvatskoj, a to je ujedno i naše prokletstvo, a to je što smo dio europskog prostora, što smo dio Europe. I Europa nam ne da da financijski propadnemo. Vidite da ćemo mi sad dobiti najveću pomoć, zbog čega nam najviše treba. Ona nam ne da da propadnemo i mi se neprestano nalazimo u ovom mumificiranom stanju. Najniži smo, nećemo propasti, ali se ne možemo vlastitim snagama razviti i zato sve opcije koje dolaze sad, ne znam koliko stranaka uopće imamo, ja sam prestao brojiti na 150, jer ako imate 151 mjesto u Saboru, a 150 stranaka, mislim, to nema smisla više. I svi ovi koji se žele i postati saborski zastupnici, pa znate kako postaju, pa oni mole ljude okolo ko će im doći na listu. Pa zamislite koliko je to ozbiljno. Da netko godinu ili tri unaprijed ne zna s kojim ljudima će ići i s kojim politikama će ići. Politika je ozbiljan posao u kojem vi onih 20% možete reformirati. Kažem opet, vrlo rado bih sudjelovao jer sam skoncentriran, usmjeren sam prema određenom cilju koji želim, moj cilj je reforma, to je Žižak već rekao, pa ne mogu sad ja reći kao filozof da bi bio ministar unutarnjih poslova, ali to bi najradije bio, jer ispada sad kao da bi filozofi htjeli samo hapsiti ljude okolo. Makar najvjerojatnije i bi, ali kad se radi o reformi javne uprave, bez ikakvih problema bih reformirao županije, općine, gradove. Dakle, to je nešto što to, ako jedna vlada napravi u jednom mandatu, napravila je puno. Mi ne možemo čitav sustav reformirati jer nam treba revolucija, a za revoluciju nam trebaju nekakve militantne vještine. Mi toga u filozofiji baš i nemamo, pa ne možemo pozivati na revoluciju. Ali možemo pozivati na promjenu sustava u nekih tih 20%. Puno toga je zadano, na svu sreću je zadano, ali mi ne možemo osmisliti ni ovih 20%, jer bio sam u toj opciji, MOST je tražio 2016. famozne uvjete, pa su čitavu noć mozgali koji bi to uvjeti bili, onda su stavili smanjenje pretplate za ići. Pa to je smijurija, pa to nije nikakav uvjet da bi s nekim išli. Pa to je koda ste bili u ljubavnoj vezi s HTV-om, pa ih sad želite naštetiti za 10 kuna. Kad to je potpuno, to su neozbiljne stvari. Bitno je shvatiti što je ono krupno što kod nas treba napraviti, a krupne stvari su uvijek, ljudima treba osloboditi nadu, a nada se oslobađa kad imaju dobar zdravstveni sustav i kad imaju pravosuđe koje neće biti nemoćno pred politikama i kad živite u prostoru koji je funkcionalan, a funkcionalan prostor kod nas znači da ne može, mi opet imamo paradoksalnu situaciju da mi ne možemo napraviti decentralizaciju, jer da bi napravili decentralizaciju trebamo imati od 30 do 50 tisuća stanovnika u jednoj jedinici lokalne samouprave, mi imamo općinu od 500-600 stanovnika. Što ćete decentralizirati? Ne možemo uopće napraviti tu decentralizaciju. Mi smo se toliko upetljali u vlastitu megalomaniju, i onda nam još dođu suverenisti koji bi nas htjeli pretvoriti u amišku zajednicu. Dignimo granice i pustimo da kršćanski moral tu vlada. Dakle, to je otužna je situacija u ovog našeg predpolitičkog plemena. Bi se stvari mogle promijeniti s angažmanom intelektualaca. Evo, ako vi, Marko i Tomislav krenete u politiku, ja ne jer sam sad oslobođen, onda bi se stvari mogle bi se mijenjati i ako u ovoj garnituri ja i još netko je shvatio tu političku nemoć, zato što znamo u čemu proizlazi politička moć, u programu i povezanim ljudima, i ako u sljedećem mandatu dođe još 10 ljudi, onda je moguće okupiti za sljedeće izbore 50 ljudi koji znaju što je potrebno napraviti. Od tih 50, dvoje će biti u situaciji, u prilici nešto napraviti i onda će se promjena stvarno dogoditi. Ali ako nam politika bude samo u ovom definiranom prokletstvu koje ja nazivam nemogućnosti da propadnemo, nemogućnosti da se razvijemo, ako nam to bude samo prilika da budemo javno prepoznati, poznati po tome što nam je medijski prostor dostupan, onda tu sreće nema. Bojim se da se nalazimo na putu odsustva svake sreće.
Pa dobro, onda možda kao nekakav zaključak ovoga, odnosno pitanje na zaključak ovoga ili koje bi vodilo prema zaključku svega skupa, poučeni filozofija, poučeni povijesti, poučeni tvojim iskustvom i ovima čemu si razgovarao sada, mislim, koji nam se scenariji nude, odnosno koji su realni? Ćemo ići u nekakav neomarksistički kontekst, ćemo ići u nekakav fukovski, hardcore, neoliberalni. Mislim, što možemo očekivati po tebi u idućih 5 do 10 godina? Postojući parametre da se to procijeni? Pa, nemam tu nikakvih parametara, dakle to bi trebalo pitati sociologe, politologe, ali prema ovim mojim iskustvima mi ćemo u sljedećih 5 do 10 godina panično se truditi da dođemo do stanja stvari koje je vrijedilo 2019. godine. I prema tome mi se ne možemo suočiti sa sadašnjim stanjem stvari. Dokle god imamo, nam nastaju političke opcije na razini figura koje su već odvremenale svoju povijest. Bio to Josip Broz Tito ili Franjo Tuđman. Mi ne možemo napraviti nikakav, ne možemo napraviti ne povijesni iskorak, nego mi bi trebali biti istovremeni sa sadašnjim svijetom, a mi to ne možemo napraviti. Mi nikako ne možemo napraviti, jer kad netko napusti Hrvatsku, on nije napustio samo jedan prostor, nego on je napustio jedno vrijeme. Mi smo sad, možda smo sad napokon došli do na početka 20. stoljeća, ali još do prije 10 godina mi smo bili na razini 19. stoljeća. Suočavali smo se s državom, sa konceptima ne znam kakvim. Tako da mislim da što se tiče Hrvatske u sljedećih 10, 20, 30 godina, odnosno do naše mirovine, da će biti ovakvo plutajuće stanje bez smisla. Jedino ako je to, neomarksizam, to ne znam, to mislio stručnjak. To je njegov resor, ako da. Se on hoće posvetiti tome malo intenzivnije. Kad Marko nešto kaže ovako, ja onako stanem i molim koji trenutak tišine, jer mislim da zaslužuje, i onda se Lukić ubaci ili Marko sebe sam, ali mislim da lijepo govoriš, Marko, i da treba se nad tim zamisliti. Mislim da... Da. A reci, hajde, znači, ima li neko drugo područje tvog djelovanja? Sad smo malo već u rangu onih tabloida i takve stvari, ali hajde, u kojem misli, dakle, nećeš se više baviti politikom, barem ne ovom, drugim vjerojatno vrstama politike ili političkog djelovanja, pretpostavljam da hoćeš, ali gdje, što, vidiš sebe ili ćeš biti zadovoljan time da ostaneš, mislim, kad kažem ostaneš, da budeš profesor filozofije, da učiš studente kritici, kritičkom razmišljanju i tom slično. Ma, ne odustajem ja od javnog djelovanja, dakle to ne. Pišem neku kolumnu, jel? Imam dogovore za još neke kolumne i to želim dati pomoć onim portalima kojima je pomoć potrebna. Ne za one gdje bi ja zaradio, nego tamo gdje ću volonterski pisati i pomoći onima koji se okupljaju iz vlastitih snaga. Smatram da je onaj volonterski naš dio najbitniji. Odlazim i održao sam više tribina, okruglih stolova, jer za sad još uvijek postoji potreba za ovakvim diskursom i temama koje sam otvorio, a ako nastane bilo kakav oblik aktivnosti, pa i političke ili društvene aktivnosti u kojem je potreban moj angažman, hoću, ali ne, odbijao sam, jer su mi se mnogi javljali s zahtjevom da ja budem nekakav lider. Ja ne želim biti lider, ja vjerujem u ravnopravnost, ja vjerujem u to da sjednemo za stol i da smo, zbog toga što smo različiti, da smo ravnopravni i da nitko od nas nije hijerarhijski iznad drugoga. Naša pogreška je upravo u tom hijerarhijskom modelu. Ne treba nam komuna u tom gdje će netko vječati na 100 načina, nego da prepoznamo ako mi, nas trojica, smo iz prvog razgovora prepoznali ko je za što stručnjak. Ako se radi o književnom prevođenju, pa neću pitati Marka, onog drugog, jel? Nego ni sebe, nego ću pitati Tomislava. I kad se radi o ovim određenim područjima gdje je netko stručan, on treba u te procese započeti. To je ta ravnopravnost, a ne da ja odglumim da sam stručnjak za ekonomiju ili da odglumim da sam stručnjak za nešto. Nama je potrebno ova ravnopravnost, ali ne zajednički dogovor oko toga što će netko reći. Ravnopravnost počiva na različitost. Ja sam različit od tebe i ti trebaš raditi ono u čemu si najbolji.
i ja ti vjerujem, dok ne vidim da napraviš greške i da tu grešku želiš prikazati kao, kao prednost. Dakle, ne znam koji će biti oblik mog javnog života, ali ću se angažirati kad me nešto zainteresira. To, za sad su to tribine, predavanja i eto, kolumne, ali ako se otvori prostor za nekakav mogućnost drugačijih politika, vrlo rado ću sudjelovati u tome. Pa ja bih iskoristio onda ovaj optimizam, jer u oprečnosti sa svim onim što smo do sada razgovarali, pa ćemo sad ono high note prvo je razgovor kraju. Zahvalio bih se Marku na vrlo iscrpnim objašnjenjima i drago mi je da smo ovako u nekakvom slobodnijem formatu mogli malo popričati i podijeliti neke stvari koje podijelimo na kraju krajeva i na kavi. Međutim, mislim da ovako i sa Tomislav, sa inputom koji je Tomislav dao, neomarksistički mislim pritom, da smo zakružili, dobili malo bolji uvid u neka tvoja razmišljanja, što će svakako biti zanimljivo. Zanimljivo meni bilo, pretpostavljam će biti zanimljivo našim slušateljima. I malo smo produbili neke teme o kojima se razgovara svaki dan. Hvala ti Marko na druženju, Tomislav, kao uvijek hvala i tebi i kao i uvijek lako noć i sretno.